Oko 500 radnika i 7 rudnika koncerna javnog preduzeća elektroprivrede Bosne i Hercegovine prisustvovaće protestnom skupu ispred zgrade elektroprivrede. Najavljeno je to i Saveza samostalnih sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine, koji poručuju da neće ostaviti rudare rudnika Zenica usamljene u njihovoj borbi za ostvarivanje prava na plaću. Ne odustajemo. Sutra izlazimo na najavljen protestni skup. Dostojanstveno, civilizovano. Opet vjerujemo u odnose koje imamo sa svim ljudima koji sutra treba da radi svoj dio posla. Mi ćemo se boriti za svoja prava, a druge ćemo pustiti da radi svoj posao. Kako istakao Husić, pokušali su ih iz nekih struktura elektroprivrede Bosne i Hercegovine usmjeriti na druge adrese kako bi riješili pitanje isplate plaća za zeničke rudare. Mi kažemo, rudari su uvijek na pravoj adresi i državo, šta čekaš? Ako i sutra ne urodi plodom to što ćemo mi uraditi, država mora uraditi ono što treba država da uradi i prestati muku i življavanje nad 830 radnika. Naglasio je da isplata plaće za juni rudarima Zenice treba biti po sporazumu potpisanom 3. jula, kao što su nakon prošlomjesečne obustave proizvodnje u tom rudniku dobili i za maj. I sindikata rudara istakli su da su ministru energije, industrije i rudarstva Federacije Bosne i Hercegovine Vedranu Lakiću uputili dopis u kojem traže da rudnik mrkog uglja Zenica mora biti prvo pitanje kojim se treba baviti.